Nakon što je završen javni poziv i postupak odabira korisnika sredstava po osnovu podsticaja za privredu i zapošljavanje, uručeni su ugovori onima koji su ostvarili pravo na ovu vrstu pomoći. Novčana pomoć koja će biti uručena iznosi od 3 do 7.000 maraka. Bavim se dizajnom interijera, ali ono zašto sam ja dobila subvencije jeste pokretanje proizvodnje dizajnerskog namještaja i ova sredstva mi jako znače zapravo zato što u ovom nekom početnom periodu ne moram razmišljati o tim nekim doprinosima i nekim stavkama zapravo kojim se ja ne bavim. Mogu se posvetiti samo kreativnosti i tom poslu koji zapravo radim. Načelnik odjeljenja za privredu Radenko Komljenović naglasio je da je ovo druga godina kako sprovode ovaj program podrške privrednicima, te da su zadovoljni rezultatima. Mislim da je bitno za start-up ljude koji kreću u novi biznis da dobiju neka inicijalna sredstva za nabavku alata, zakup prvi ako je zakup prostora i ostalo da bi krenuli u, da kažem, u preduzetništvo jer oni nose teret svakako tog svog biznisa. Mislim da ova linija podrške je značajna i pokazuje rezultate jer mi već nekoliko godina zaredom u gradu Banja Luci imamo pozitivan trend prijavljenih preduzetnika u odnosu na odjavljene, što nije baš u regiji, nažalost, u Banja Luci. Znači imamo, evo, po zadnjem presjeku u ovoj godini više 60 registrovanih preduzetnika nego odjavljenih. Normalno da se neki odjavljuju iz raznih razloga. Namjera gradske uprave jeste da podstakne zapošljavanje putem samoinicijative mladih ljudi koji kreću različite vrste poslova i zato im je potreban početni kapital, naglasio je gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić. Ukupno 46 lica ostvarilo je uslove po našem pravilniku da dobije podsticaj za samozapošljavanje. Bilo je nešto više od 50 prijavljenih, svi koji su prijavljeni, a ispunjavaju uslove, su odobreni. Znači, ukupno njih 46 su različitih stepena kvalifikacije, od nekvalifikovanih do visoke stručne spreme. U narednom periodu biće dodijeljena sredstva za privredne subjekte koji su dobili podsticaje za osnovna sredstva i nabavku opreme. Pored njih sredstva će biti dodijeljena i srednjim stručnim školama.